Goran Vasić, direktor okružne mini maxi lige, čovjek koji je najzaslužniji za dobru organizaciju, velika upornost, snaga, ljubav, vaša želja da se sve ovo organizuje je doprinela. Ja vam čestitam na svemu, uspjela je mini maxi liga. Jeste, ovo je pri kraju 8. sezona mini maxi lige, posle revijalnog dela i selektivnim utakmicama, ovo je takmičarski deo koji je uspješno završen. U takmičarskom delu igrali su 11 ekipa, najviše je pokazao Balkanski iz Dimitrovgrada i želim vam u susreću da nas to bolje reprezentuje na regionalni nivo koji počinje već sljedećeg vikenda 2002. godište u Kruševcu. Inače, naglasio bi da rezultat nije bio u prvom planu, da dečaci igraju. Mini Maxi Liga je od ove godine pod patronatom Fudbalskog saveza Srbije. Instruktorska služba je pratila ove dečake i već od letnjeg raspusta bit će dečaci pozvani u selektivnim utakmicama i selektivnim kampovima. Ono što je važno, deca družila, nije bilo povređenih, svi su bili srećni. Jeste, to je najvažnije, najbitnije. Sam moto Mini Maxi Lige je fair play. Bitno je da su učestvovali i da što bolje ostave utiske iz Mini Maxi Lige.